Profesor dr. Milutin Nenadović je neuropsihijatar, zatim profesor Prištinskog univerziteta u Kosovskoj Mitrovici, direktor je klinike dr. Laza Lazarević u Beogradu. Medicinski fakultet, specijalizaciju i naučna znanja stekao je na Univerzitetu u Beogradu. Autor je mnogih naučnih i stručnih publikacija i fakultetskih udžbenika. Ekipa emisije U zdravom telu pokreće serijal Zdrav duh u saradnji sa stručnim saradnicima upravo sa klinike dr. Laza Lazarević. Za početak profesora dr. Milutina Nenadovića pitamo kako funkcioniše rad ove klinike. Mi nismo nikada bili klinika. Samo je iskorišćen prostor za... I kasnije je ovo bila specijalna bolnica, bolnica za duševne bolesti i ja sam ovdje imenovan za direktora specijalne bolnice, a danas smo se reformisali u kliniku u viši nivo i mislim da je ovo najreferentnija psihijatrijska institucija u celom prostoru, ne samo u Srbiji nego u regionu, ali za Srbiju svakako. Danas smo mi na putu ostvarenih reformi, približavanja modelu tretmana duševno bolesnih po evropskim, da ne kažem standardima, ali modelima modernog lečenja šizofrenih bolesnika, afektivnih duševnih poremećaja, sumanuto bolesnih. I samo se njima bavimo. Dakle, mi se ne bavimo, niti ima potrebe za to lečenjem i tretmanom bolesnika koji imaju poremećaje izazvane zbog neuspešnosti u sociozajednici, neostvarenih ambicija, nego baš duševno bolesne. Šta smo uradili u toj reformi za posljednjih godinu i po dana? Da smo smanjili broj postelja. Kao klinika smo instituisani od vlade, kao titulara Republike Srbije, na region Beograd. A region Beograda podrazumeva skoro od Kladova do Užica, ne samo prostor Beograda. I bili smo na 650, imali smo 650 postelja. Sada idemo na promjenu uredbe o mreži zdravstvenih ustanova na 380 postelja. Jutrošnje brojno stanje u oba sektora ove klinike je 296 bolesnika u stacionaru. Dakle, nemamo ni 300. Poboljšali smo lečenje, primjenu lekova, tretman u smislu da imamo skoro 100 lekara koji brinu o ovih oko 300 bolesnika i 270 sestara i tehničara. Tako da smo ubrzali dijagnostiku i tretman i lečenje, uglavnom oslonjeno na biološku terapiju, odnosno lekove, ali dok bolesnik i leži kod nas, pristupamo psihoterapiji, porodičnoj, individualnoj, socioterapijskim pokušajima i prevodimo bolesnike u zajednicu sa tendencijom i željom da ih vratimo porodici. Da. Naravno da je duševni bolesnik iz preistorije pa do dana današnjih da je stigmatizovan i etiketiran. Tako da on, da se i porodice odriču svog bližnjeg člana, pa čak roditelji dece na neki način stide. Ustrojili smo urgentnu psihijatrijsku službu po analogiji kao urgentni centar Srbije, a klinički centar je na usluzi urgentnoj medicini. Ukupno je tako je cela klinika sa svojim odeljenjima na usluzi urgentnoj psihijatrijskoj službi. Bolesnik težak koji biva zadržan u klinici prolazi kroz intenzivnu negu i tu se zadržava ili nekoliko sati, ako uspemo da adekvatno lekovima smanjimo njegovu agitiranost, uznemirenost i onda odlazi na klinička odjeljenja gdje se sa njim dalje radi i daju lekovi i modifikuju ili maksimalno nekoliko dana. Ali kroz, u našoj intenzivnoj nezi svaki bolesnik tokom dana ima 4 zvanične lekarske vizite, a između njih još
potrebni broj puta lekar stiče uvid u stanje zdravlja opšte, pa i duševnog zdravlja tog pacijenta. Stalno je prisutna medicinska sestra, odnosno medicinski tehničar, ali permanentno, znači, je pod pacijent je pod vizuelnim nadzorom, ne samo stručnim, zdravstvenog radnika. Permanentno, znači, i kada spava. Kao u svakoj intenzivnoj nezi, zdravstveni radnik je tu i vidi kako spava, može, znači, u knjigu, u protokole unosi ili obaveštava lekara i tako dalje.